Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo popričati o jednom novom načinu ulaganja koji je sve više zainteresirao hrvatske građane, a prije nego što krenemo, lajkajte video, pripazite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sličnom, pa ako vas zanima imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat i pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate pristup alatima kao što su FastGraphs, Seeking Alpha i po novom Ticker Pro. Isto tako podsjećam vas da iskoristite priliku koja vam se nudi, ukoliko već niste, registrirajte se na Interactive Brokers pomoću linka koji je u opisu videa i dobit ćete besplatne dionice u vrijednosti do $1000, naravno ovisno o visini vašeg ulaganja u prvoj godini. Također zapratite Instagram kojeg sam nedavno pokrenuo, zove se Financije samo financije, sve zajedno napisano. I možemo odmah krenuti s videom, vjerojatno ste već čuli i upoznali se s time da je novi zanimljivi način za ulaganje kojeg imaju hrvatski građani i hrvatski porezni rezidenti, ulaganje u hrvatske trezorske zapise i hrvatske državne obveznice. Ovo je sad već treći, četvrti put da se takav način ulaganja nudi direktno hrvatskim građanima, prije je to bilo rezervirano samo za institucionalne ulagače. Međutim, sada svatko već sa 1000 eura može ulagati u trezorske zapise i obveznice, ovisno što se u kojem trenutku izdaje. Kako bi kupili svoje trezorske zapise koji su trenutno u ponudi, možete ih naći u FINA-i, dakle u poslovnici, možete tamo sve riješiti. Moja preporuka je naravno da koristite online alate, ne morate ići stajati u redovima u FINA-i. Jednostavno odete na e-riznicu, tu kada odete na prijavu, ulogirat ćete se preko svog sustava e-građani, preko tokena, preko čega god što već koristite, nije bitno. Nakon što se ulogirate vidjet ćete ovako nešto, vidjet ćete koji su to trezorski zapisi trenutno aktualni. Imate dvije opcije, jedna je ovo izdanje na 91 dan, odnosno 3 mjeseca, gdje možete uložiti minimalno 990 eura, dobit ćete po isteku 1000 eura, dakle zarada je 10 eura po jednom trezorskom zapisu, godišnja stopa prinosa je 3,75%, nemojte da vas to zavara, to je godišnja stopa prinosa, nećete za 3 mjeseca zaraditi 3,75%. Upis je krenuo jučer, kraj je 3.6., dakle tamo ćete samo odabrati koliku količinu želite, dobit ćete upute za plaćanje sa IBAN-om, pozivom na broj, mora vam sve to savršeno odgovarati, inače vam ponuda neće biti prihvaćena, tako da pazite na to. Druga opcija koju imate je ovaj trezorski zapis koji se izdaje na 364 dana, odnosno na godinu dana, gdje je godišnja stopa prinosa nešto niža, 3,65%. Međutim, vi ćete ovdje uložiti 964 eura da bi dobili na kraju 1000. Sve opet ovisi o tome koliko vam novac treba. Ako vam ne treba u idućih godinu dana, naravno, bolja je opcija uložiti u ovako nešto nego u oročenu štednju, ako već ne ulažete u dionice ili tako neke modele ulaganja. Takav prinos na keš u Hrvatskoj ne možete dobiti. Znamo da su kamate na oročene štednje stvarno jako niske. Evo ovdje sam odabrao 10.000 eura na 3 mjeseca. Vidite i sami o kakvim se kamatama radi, od 0,01%, 0,02%. One idu do 0,5% kod Kent banka. Ali opet uvijek tu ima i nekih caka, tako da kad pogledate o kakvim se kamatama radi, praktički nećete ništa na tome zaraditi. Što se tiče ulaganja depozita, odnosno oročavanja depozita na godinu dana, opet imamo relativno niske kamate, najviše do 2%, ali prosječno je u biti tu negdje oko 1%, i sad kad razmislite je li bolje 1% ili 3,65%, pa naravno da je bolje 3,65%, ipak država stoji iza toga, nije ovo ni prvi put da država izdaje na ovaj način trezorske zapise, kao što sam rekao. I u biti hrvatskim građanima omogućeno je da zarade nešto više na keš nego što bi zaradili kad bi novac stavili u banku. Sigurno ćete se pitati i što sa porezom. Poreza na kapitalnu dobit ovdje nema. Dakle, ono što zaradite, zaradili ste i to vam je neoporezivo. Također, ovi trezorski zapisi bit će pohranjeni u SKDD, u Središnjem klirinškom depozitarnom društvu. Ukoliko tamo nemate račun, on će se automatski besplatno
besplatno za vas otvoriti, tako da ne morate ni o čemu brinuti, moćete vidjeti naravno da vi posjedujete upravo te trezorce, dakle sve će biti na vaše ime. I evo, ukratko sam sada sve predstavio što sam planirao, pa ukoliko se nekome sviđa ovakav tip ulaganja, znate gdje trebate ići. Prije nego što završim video, još vas jednom pozivam da zapratite Instagram financije i samo financije. I to je bilo sve od mene za danas, nadam se da sam dao korisne informacije, svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje, lajkajte video, pretplatite se na kanal i pridružite nam se u Discord chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.